U 17. kolu prve futsal lige ekipa kluba malog futbala Pirot poražena je juče na domaćem terenu u meču sa ekipom Smedereva rezultatom 4:5. Na poluvremenu rezultat je bio 0:3 za gostujuću ekipu, ali su Piroćanci boljom igrom u drugom poluvremenu uspeli da smanje razliku. Prva tri gola za ekipu Pirota postigao je Miloš Pejčić u 25., 30. i 35. minutu utakmice, dok je četvrti gol postigao je Marko Pešić u 38. minutu utakmice. Mislim da nismo ni zaslužili bod u ovoj utakmici, s obzirom na sam početak utakmice. Ušli smo veoma mlako na početku, to su gosti iskoristili, kao da smo mi igrali na gostujućem terenu, a ne oni. Nismo iskoristili talas publike koji nas je kasnije podržao. Primili smo brza tri gola, posle nismo mogli da se vratimo. Denis Injetović iz ekipe Smedereva kaže da su ekipe ujednačene, ali da je ipak utakmicu odlučio loš start domaćina. To je vrlo teško gostovanje ovde u Pirotu, veoma teško, utakmica je jako neizvesna do samog kraja. Evo, vidjeli ste, imali smo rezultat, imali smo sve u svojim nogama, što se kaže, u nekim segmentima igrama smo pali u nekom momentu, oni su to iskoristili, došli su. Mnogi utakmice smo gubili do sada u baš ovakvim situacijama pred kraj, ovo nam se vratilo, krenula se ovog puta sreća na našu stranu. Pirotska ekipa posle nekoliko uzastopnih poraza i dalje je na dnu tabele i bori se za opstanak. Trenutno ima 12 poena. Lider prvenstva je ekipa Ekonomac iz Kragujevca sa 51 bodom.